Parlamentarni izbori u Crnoj Gori bit će neizvjesni nego ikada. Prijavljeno je 11 lista, 6 koalicija i 5 partija, koji se takmiče za 81 poslaničko mjesto u Skupštini. Vladajuća Demokratska partija socijalista Mila Đukanovića na izbore izlazi samostalno pod sloganom Odlučno za Crnu Goru. Opozicioni demokratski front pod sloganom Za budućnost Crne Gore na izbore izlazi u velikoj koaliciji, koju između ostalih čine Nova srpska demokratija, Pokret za promjene, Demokratska narodna partija i Prava Crna Gora. Nosilac liste DPS-a je aktualni premijer Duško Marković, a Demokratskog fronta profesor Zdravko Krivokapić. Vladika Joanik je pozvao je građane da izađu na izbore i glasačkim listićima smijene sa vlasti one koji su, kako kaže, udarili na svetinje, pravoslavlje, pamćenje, na čast i obraz Crne Gore. Glasajmo za one ljude koji su se pošteno i hrabro suprotstavili bezakonju, onom bezakonju koje je vlast Crne Gore licemjerno i podmuklo nazvala zakonom o slobodi vjeroispovijesti. S druge strane, Duško Marković je pozvao građane da budu Crna Gora 21. vijeka, a ne Crna Gora srednjeg vijeka i da pokažu da su evropska zemlja. Zbog otvorene podrške opoziciji poznatom pjevlaču Vladi Georgijevu zabranjen je ulazak u Crnu Goru. Crnogorska policija saopštila je da je Georgijev vraćen sa graničnog prijelaza Sitnica za BiH zbog zabrane ulaska u ovu zemlju. Kako navode, razlozi su zbog nacionalne i unutrašnje bezbjednosti ili javnog zdravlja. Dan uoči parlamentarnih izbora na društvenim mrežama objavljene su fotografije iz Kotora, na kojima se vidi bilbord sa likom patrijarha Pavla isprskan crvenom bojom. Taj čin je naišao na osudu, a tragove farbe je ubrzo očistila grupa mladića. U međuvremenu, sinoć su u više gradova Crne Gore ponovo održani protesti građana zbog spornog zakona o slobodi vjeroispovijesti. Građani su se okupili u Podgorici, Baru, Bijelom Polju i Žabljaku. Zanimljivo je da, iako su brojne litije bile osporavane zbog pandemije, ista pravila ne važe na dan izbora. Ministarstvo zdravlja donijelo je naredbu kojim se građanima koji su u samoizolaciji ili karantinu, a nisu pozitivni na virus, omogućava privremeni izlazak na biračko mjesto.